Šepijanski pozdrav, moji poštovanje ljudi, dobrodošli na kanal Iman Liza nakon upravo završenje utakmice Srbija, Crna Gora 3-1, napokon dakle desila se ta očekivana pobjeda, momci su došli do nje dosta zasluženo, iako nije baš tako bilo s početka utakmice nije baš bio onako neki dobar ulaz u utakmicu jese što tiče gola Mitrovića, međutim kasnije igra nije baš bila na nekom nivou, kao što smo i rekli u najavi, nije uopšte bitno, ne mora da bude nešto pretjerano lijepa igra, bitno je da bude učinkovita, međutim nije čak ni takva bila, nije bilo nešto, da tako kažemo, nekih kvalitetnih šansi, međutim sve u svojemu ono što je najbitnije na kraju jeste da ovom pobjedom reprezentacije Srbije jeste onako je napravila jedan veliki korak, ogroman korak, dakle pre, za odlazak na evropsko prvenstvo u Njemačkoj, dakle ostala je još jedno kolo, crnogorci imaju dva kola, pet bodova prednosti u odnosu na Crnu Goru. Dakle, ukoliko Crna Gora kiksa u jednoj te dvije utakmice, Srbija ide na evropsko prvenstvo, ostaje još ta utakmica protiv Bugarske, dakle u Leskovcu za mjesec dana, ukoliko Srbija tu pobjedi, to je to, ide se na evropsko prvenstvo. Dakle, ono što je jako bitno jeste da e, prosto nekada e, i kada ne igrate baš sasvim dobro, kada ne igrate e, toliko kvalitetno i bitno je da u toku same utakmice nađu momenti s obzirom da imate kvalitet za to imate igrače koji mogu da urade to mogu da naprave taj određeni zaokret u samoj utakmici mogu da pošalju nekakav opasan pas, ključnu loptu i onda iz nje da se izvrde nekakva dobra akcija. Upravo to se desilo kod drugog gola, kod gola broj 2, dakle za 2-1, za reprezentaciju Srbije koji, koju je, e, da li je krenuo, da li je taj napad pokrenuo Lukić, nisam siguran, dao je dakle, taj polvertikalni pas prema Sergeju koji je tom nekakvom štiklom kako se to kaže poslao tu loptu, dakle prema Tadiću i jednostavno dakle tu je odbrana već bila onako negdje ukopana, da li izaći ili ne, ostavljen prostor dakle Sergeju koji se spustio i nakon što je dodao loptu do Tadića ostao je taj prostor, naravno Tadić i Mitrović sami na golmana i ta horizontala Tadića povratna lopta i Mitar sprovodi u gol. Dakle, jednostavno do tog gola, do te situacije se si vidjelo zaista da su repestivci Srbije bili u ogromnom nekakvom grču. Vidjelo se dakle zaista da e, je na neki način prisutno taj strah, prosto ekipa nema samopoznanja kada ne stvara šanse toliko kada već utakmic, kada već minuti kako prolazi, kako se dakle situacija mijenja e, kako minute od, prolaze, kako utakmica se približava kraju, naravno vidjeli ste i ono zviždanje navijača s kraja prvog polvremena, tako da sve to negdje utiče na igrače, sasvim sigurno i onda jednostavno ne, ne dođe u poziciju da iskoristite neke svoje prednosti e, koje ima, to, to je sigurno mnogo kvalitetna igra kada je pas igra prije svega, jer imate kvalitetne pojedince, vidjeli smo, smo isto tako statistiku kada je konkretno konkretnu preciznost pasova, reprezentacija Srbije kao i utakmice protiv Mađarske je bila dakle, na nivou i kvalitetnija je ovdje, dakle, učinkovita je proti Crnogoraca, dakle, ovdje je bilo za 10% više, čini mi se 88% je imala reprezentacija Srbije, 78% reprezentacija Crne Gore, što je op, također negdje govori od prilike koliko je ipak, koliko opet jedna ekipa ima kvalitetu odnosno na druge, iako sigurno ne možemo ni, ni Crnogorce da, da tek tako jeli, po, ni pocijenimo, niti da kažemo nešto lošo o njima, zaista su radili dobre stvari, sve ono što jedna ekipa može da radi kvalitetno, dakle, u organizaciji odbrane, u srednjem sloju, u nižnjem sloju takođe. Vidjeli ste mnogo tih nekih centar šuteva koje u reprezentaciji Srbije e, ubacivala, dakle, i u prvom pol vremenu, a onda i u drugom, nakon ulazka Kostića, da, ja sam bio taj koji je zahtjevao da uđe da igra Mladenović od početka, nije se baš tako, tako, tako nešto namještalo i nije se baš nešto tako išlo puno na njega da on pravi centar šuteve, jer po mene ima, ima jako dobre kvalitetne centar šuteve, ali kasnije je ušao, dakle, Kostić i on je dakle, preuzio tu ulogu, opet razlika između Mladenovića i Kostića, nisu oni isti tipovi igrača, jedna zajednička stvar im je što su ljevaci, naravno, međutim, uh, ipak je Kostić mnogo ofanzivniji, Mladenović sa više dakle, sa više, dakle, prije svega osjećaja da se vrati dole ka nazad, dakle, on je klasični lijevi bek, tako da, međutim, ta neka prodo, prodovoljno stop je, možda malo su i crgorici više umorili, to neko prisustvo na potričkoj polovini, dakle, na toj lijevoj strani, davalo mu je negdje više prostora, on je ušao od mora, svakako, i kroz to jedno pol mogao je svakako da bude u pravom smisu te riječi, pojačanje i kvalitetna nadogradnja na ovu već do sad, do polvremena, odigranu igru, kako god ona bila, a vidjeli ste kako je bila s tim zvižnicima na kraju prvog polvremena. Dakle, Crnogorci su dakle, baš dosta dobro, onako, što, reklo bi se, branili se, izlazili na kraj s tim centar šutovima, skoro svaka neka lopta koja je išla je sigurno uh, bila negde na njihovoj glavi, na njihovoj nozi, oni su to dakle izbacivali, kako i ne bi kad ipak stu je Stefan Savić, dakle, momak koji jako dugo već igra, Evropske utakmice igravani u Atletico Madridu, dakle zaista kvalitetan igrač, donek možda jeste malo negdje njegova greška kod prvog gola koji Mitrović postiga ali to Mitrović uradi zaista fenomenalna način i evo ljudi ja ne želim ni da brojim rekao sam u tomu prošlom videu ali se isplati da sad svi vi koji ste ovdje koji pratite ovo da pišete dole u komentarima koji je ovo dosad pogodak Mitrovića za manifestaciju Srbije dakle kada se o njemu priča treba staviti i svakako davati aplauz jer zaista je nastavlja svoji niz i zaista je fenomenalan. Šta, već, šta više reći o njemu, zaista njegovo samo prisustvo pri svega tu daje svim ostalim igračima reprezentacije Srbije mnogo više prostora i samim tim i, i lakše bi trebalo da se luzi u šansu. Opet je bilo određenih problema u igri u razlici između nošenja lopte i pasa tog vertikalnog kao što je bio problem i u prvoj utakmici dakle u crnoj, kada igralo u Crnoj Gori međutim, opet s druge strane prosto ne možete a da ne odigrat da da ne odigrate dvije utakmice protiv reprezentacije Crne Gore koja nema baš toliko nekakvih ofazivnih navika, a kada ode gore negdje ostanu ti prostori otvoreni pa da ne pravite više šansi. Dakle prosto je moralo desiti da reprezentacija Srbije u nekom dakle u konkretno samo je ovoj utakmici, dakle od početka do kraja stvori mnogo više šanse nego što se desilo u stvari u prvoj utakmici kada je u golovima Vlahovića odnesena pobjeda od 2-0. Dakle, još jednom rekao bih za također Crnogorce su igrali zaista jako dobro, kvalitetno, dosta, eh, pogotovo dakle s tim obrvenom tranzicionim stilom, eh, fenomenal gol zaista Jovetića, vrhunska stvar zaista sve pohvale majstorski dakle i prijem lopte i sačuvana lopte, lopta i onda kroz taj rolling na lijevu šut lijevom i zaista vrhunska stvar. Međutim onda naravno pri svega e, ulazi Sergej, ulazi Kostić. Tu je svakako negdje onda i Tadić došao do izdržaja i eto čovjek dakle čini mi se stota utakmica njegova za reprezentaciju Srbije, li dakle postiže e, asistenciju prije svega, pa onda i postiže zaista lijep pogodak, tako da e, onako, ipak moramo na kraju reći sve čestitke za cijelu reprezentaciju sve čestitke za momke, mislim da su zaslužili, jer nije nimalo lako, naravno e, igrati protiv ekipa koja ti je dobro u defanzivi koja ti je, skoro svaki igrač crnogorske reprezentacije igrao u Srbiji ili igrao, ili igrao, ili će igrat igra, mislim, pretežno, veliki broj njih je igrao i sigurno da onda oni dolaze tu onako negdje rastarećeni, niko ih ne tera, ne mora, žele naravno imali su motiv, međutim vi kao Srbije, s obzirom na ovaj neuspjeh u dvomeču sa Mađarima, trebalo je doći u ovu ovaj utakmicu i igrati onako negdje bez pritiska, rasterećeno što nije baš kao što smo mogli da vidimo, ni, ni malo bilo lako, ali su tu momci uspjeli, zaista sve čestitke njima, prije svega sve čestitke svim momcima, na primjer, mene danas Pavlović oduševio, on je bio jedan od najboljih igrača, dakle, kako je samo stigao ovog Jovovića, koji tek što je ušao, ide s njim u sprint i on, Pavlović ide ispred njega, dakle pravi tackling, saj tackling, uspima mu loptu, dakle odnosi i daje pas, dakle zaista fenomenalno, vrhunski, on i tekako zaslužuje od mene bar aplauza. Vi pišete svakako u komentarima za koga, ko je po vama bio možda najbolji igrač reprezentacije Srbije u ovom meču. Dakle, ono što je najvažnije jeste da reprezentacija Srbije odigrala na kraju dobar meč, s objerom da je napravila nekoliko tih šansi, iz, tri, iz tih šansi postigla tri gola, dakle veoma blizu smo odlaska na evropsko prvenstvo u Njemačkoj očekuje nas još ta Bugarska u Leskovcu za mjesec dana a do tada svakako ono što najbitnije jeste da se sad već negdje lakše diše međutim kada se lakše diše u toj situaciji upravo naši futboliji nikada nešto pretredno dobro ne pokazuju tako da uvijek je negdje bolja igra i mnogo toga boljeg donesu kada je negdje situacija pod moranje međutim ono što nevažno jeste da je utakmi završena najbolji mogući način i Dakle, sigurno ćemo s osmihom licu čekati dakle, tih mjesec dana i eventualni kiks Crne Gore ili još to još bolje pobjedu dakle, Srbije protiv Bugarske u Leskovcu. A vidio tada šampionski pozdrav od mene za vas, pišite u komentarima šta je to što se vama sviđalo i svakako ajmo još tih 30 subscribera pa da pređem tih 8000 su subscribera ili pratilaca na ovom kanalu i analiza. Ljudi moji, hvala puno, idemo dalje, šampionski pozdrav.